Godina je na izmaku, analiza se privodi kraju, a upravo ta analiza pokazuje da će direktna strana ulaganja u Bosnu i Hercegovinu u ovoj godini biti najmanja u poslednjih 10 godina. Priliv investicija u konstantnom je padu. 2010. godine u BiH slilo se više od 650 miliona maraka stranog kapitala. Tri godine kasnije 418, a do septembra ove godine čak 50% manje u odnosu na prošlu godinu. Samim tim poslata je jasna poruka svima koji su mislili uložiti novac u BiH. Bosna i Hercegovina odavno se nalazi na crnoj listi za ulagače. Zato i ne treba da čudi što se od 2011. godine konstantno bilježi sve manje stranih ulaganja. Iako su političarima puna usta priče kako treba povećati investicije, prema mišljenju ekonomskih stručnjaka to se neće dogoditi ni u budućnosti. Prema rangiranju Svjetske banke postoji čak 130 zemalja koje su atraktivnije za ulaganje od BiH. Loš poslovni ambijent i neslaganja u vrhu vlasti očito su doprinijeli tome da se kreditni rejting BiH sroza na najniže grane. Dobro upućeni u ekonomsku situaciju tvrde da će se negativan trend nastaviti i u buduće. Ukupnih stranih ulaganja u 2015. godini to biti negdje između 880 i 940 miliona. Mislim da su to preoptimistična na neki način, da tako kažem, planiranja, jer ukoliko ozbiljno se ne uhvatimo u koštac sa ekonomskim reformama, mislim da apsolutno od ovih projektovanih i planiranih ulaganja neće biti ništa. Ekonomisti poručuju da Bosni i Hercegovini trebaju ozbiljni investitori. Poslovna klima je, kažu, bolja i u Albaniji. I njihov interes da dođu u Bosnu i Hercegovinu je samo toliko koliko mogu u toj godini investiranja da uzmu svoj novac i vrati ga nazad. Pa sve ostalo što odnesu iz Bosne i Hercegovine da im bude od koristi. Na kraju krajeva takva je bila situacija sa biračem i UKIO grupom, takva je situacija sa rafinerijom i Optima grupom, takva je situacija sa svim velikim ozbiljnim ulagačima koji su u stvari došli samo da nas u biti na neki način pokradu. Strani kapital izvjesno je zaobilazi BiH. To će po svemu sudeći uticati na bruto domaći proizvod, zaposlenost i ukupnu makroekonomsku stabilnost Bosne i Hercegovine.